utakmicu sedmog kola play-offa super rukometne lige Srbije za žene između ekipa ženskog rukometnog kluba Sačar 1949 ženskog rukometnog kluba Medicina Šabac. Za ženski rukometni klub Medicina nastupaju kapitan ekipe broj 1 Penić Nora, 2 Vlakunić Dunja, 5 Milošević Jovana, 6 Obrenović Una, 7 Mijajulović Lana, 8 Kojić Tamara, 9 Radović Ana, 16 Cvijić Minoslava, 17 Kažić Nina, 20 Cvijić Marja, 21 Rašić Marina, 28 Krstić Aleksandra, 77 Sukur Srna, 90 Lišić Tamara. Trener ekipe Kolaković Sandra, predstavnik ekipe Tešić Nenad, fizioterapeut ekipe Todorović Saša. A za Zaječar 1949 nastupaju kapitan ekipe broj 14 Šarović Alena, 1 Žilić Miljana, 5 Nežević Milana, 6 Stanojević Anđela, 7 Milošević Jana, 8 Terzić Jana, 10 Nikolić Jana, 11 Milovanović Nina, 15 Marković Ana, 17 Stevanović Katarina, 24 Stanković Sofija, 28 Pavlović Jana, 31 Stanović Aleksandra, 33 Ivanić Jovana, 96 Ilić Marijana, 99 Rečetka Alma. Trener ekipe Maksić Živojin, pomoćni trener Petrović Ljuslav, fizioterapeut ekipe Merčinić Boba. A sudije večerašnje utakmice Martić Ivan, Novi Sad, Kovačić Nemanja, također Novi Sad, kontrolor utakmice Grković Nebojša Kać. Poštovana publiko, poslušajmo himnu Srbije. Thank you.
Poštovane dame i gospodo, dragi gledalci, u duhu fer igre iz poštovanja prema svim sportistima, službenim licima i sudijama, ljubazno vas molimo da pružite podršku vašoj ekipi na fer i sportski način i na taj način stvorite pozitivnu atmosferu u rukometnom sportu. Hvala najljepše! Prvi minut utakmice, Zaočar 1149, Medicina. Yeah!
Time out.
za ekipu Veterana. Žuti karton prvo sam Terzić, Jelena Zaječar. Komunicira, 21, Rošić Danila. Yeah.
Yeah.
Žuti gradom, broj 77, sukup Srba, medicina. Bešević, Milana!
23 minut u toku, Zaječar 14, Medicina 7. Yeah!
Rašić Marina. Thank you.
Drugo poluvreme Zaječar Medicina. 18:10.
manjina.
Thank you.
večeras. Thank you.
Fakticky još ovih tri kola do kraja gledat ćemo u tom pravcu da to rešimo na pravi način.